U julskom upisnom roku u Tehničkom školskom centru u Karakaju mesta ima za još 30 učenika. Tehnički školski centar obrazuje učenike u tri oblasti – saobraćaj, elektrotehnika i mašinstvo i obrada metala. Ove godine upisuju 8 odeljenja. U elektrotehnici to su tehničar računarstva, tehničar elektroenergetike po 24 učenika, električar i autoelektričar po 12 učenika. U struci saobraćaja tu su tehničar PTT saobraćaja 24, tehničar drumskog saobraćaja 24 i kombinovano odeljenje vozač motornih vozila i rukovalac građevinskih pretovarnih mašina po 12 učenika. I u struci mašinstva i obrada metala je jedan vrlo zanimljiv smjer tehnički, to je mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje i kombinovano odeljenje varilac i automehaničar. Nakon završenog junskog upisnog roka u Tehničkom školskom centru u Karakaju popunjeno je 162 od ukupno predviđenih 192 mesta. Za drugi upisni rok, julski rok, koji će trajati od 3. do 5. jula, ostalo je još 30 slobodnih mesta, i to na smeru tehničar za kompjutersko konstruisanje 14, tehničar PTT saobraćaja 12 i autoelektričar 4 slobodne mesta. Iz škole podsjećaju da će julski upisni rok trajati od 3. do 5. jula i tokom ta tri dana učenici će svoje prijave moći da donesu od 8 do 14 časova u prostorije škole. Kao i da u julskom roku za sve one koji se nigde ne upišu postoji mogućnost upisa 10. i 11. jula ukoliko ostane slobodnih mesta. Upis i rangiranje kandidata obavlja se na osnovu uspeha stečenog u osnovnoj školi. Iz Tehničkog školskog centra u Karakaju napominju da pri upisu ista prava imaju učenici iz Srbije i iz Republike Srpske i da su zakonom priznate sve diplome o stečenom obrazovanju između ove dve države.